Idem učesnici ovogodišnjeg 14. općinskog takmičenja metalskih radnika, gosti i svi ostali koji prisustvujete, dozvolite da vas u ime Veća saveza sindikata opštine Zaječar, pokrovitelja ovog takmičenja, opštinskog veća narodne tehnike, organizatora i društvenog preduzeća Arsenije Spasić domaćina, pozdravim i zaželim ugodan i prijatan boravak u ovoj sredini. Dragi metalci, danas ste zajedno da bi pokazali ko ume bolje i brže, ali i zbog toga da biste se upoznali, razmenili iskustva i stvaralačkim radom pokazali spremnost da nastavite delo prethodnih generacija. Neobično sam srećan što mi se ukazala čast da otvorim ovogodišnje 14. po redu takmičenje metalaca, smotre rada i veštine, i to u izuzetno teškoj situaciji u privredi, ne samo u našoj opštini, već u celoj našoj zemlji. Blokada izvoza naših proizvoda i repromaterijala vodi našu zemlju u još težu ekonomsku i socijalnu situaciju radne ljude i njihove članove porodice. Samo u prošlom mesecu, zbog nedostatka repromaterijala i blizi blokade izvoz-uvoz, nalazilo se 2260 radnika u 8 kolektiva koji zapošljavaju 6400 radnika. Pretpostavke su da će ovakvo stanje da traje i do kraja godine. Iako naša vlada preduzima sve mere da se otklone novonastale posljedice koje su uvedene prema našoj zemlji. Nešto da kažem o Savezu sindikata, pokrovitelju takmičenja. Savez sindikata je nestranačka organizacija i jedina organizacija radnih ljudi i ima obavezu da se bori za prava radnih ljudi po svim osnovama, da vrši pregovore sa poslodavnim organima, što ga obavezuje kolektivni ugovor, brine se o socijalnim problemima radnika kroz obezbeđivanje zimnice i ogreva, po nižim cenama i većem broju otplata, što je do sad urađeno po ovim pitanjima u većem broju preduzeća i ustanova. I veće Savez sindikata opštine svim ovima zadacima prišlo je ozbiljno, što je doprinulo da se bar koliko toliko ublaži životni standard radnih ljudi i njihovih porodica. I nadalje preduzimaju se odgovarajuće aktivnosti, a sve u zajednici sa organizacijom sindikata u preduzećima i ustanovama. Dragi metalci, na kraju još jednom sve vas prisutne pozdravljam, a takmičarima želim ugodno i želim mnogo sreće i uspeha u nadmetanju. Objavljujem da 14. opštinskog takmičenja metalskih radnika može da počne. Živeli! Još jedan.
Znači to nije naš ima, je bilo treba da donese ovde. Gdje to znam, čaškalicu? Čuk. Evo.